أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Čovjek na prvom mjestu treba da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala koji mu je omogućio da čeka Ramazan. Veliki broj ljudi koji su prošlog Ramazana, odnosno polovinu prošlog Ramazana, bili zajedno sa nama. Viđali smo ih ovdje, neki iz našeg džemata, neki sa strane, mislim iz drugih džemata, nema ih među nama. Veliki broj ljudi, mladih ljudi, napustio ovaj svijet. Nije niko ili veliki broj nije dočekao ni 60, ni 70, ni 80 godina. Što ukazuje da insan treba da iskoristi Ramazan u pravom smislu. Jer nikad ne znamo hoćemo li dočekati sljedeći i šta nas čeka u sljedećoj godini. Koliko će novih iskušenja biti i da li smo spremni za ta nova iskušenja. Čovjek treba da zahvaljuje. Kažu islamski učenjaci, nemoj da tražiš od Allaha novo, a nisi mu zahvalio za staro, za ono što imamo tih blagodati. A ta velika blagodat, vjerujte, velika blagodat jeste Ramazan. Jeste ovaj naš skup noće su ovdje, ovo naše prisustvo. Molimo Allaha gospodara svjetova da nam ukabuli, da nas poživi, da nam dara da čekamo još mnogo Ramazana. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje Ramazan i spominje post. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ljudina amenu kutiba alejkumus siyam kema kutiba alel ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas da biste bili bogobojazni. Znači, propisuje vam se, kažu sam čaci, stroga naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala. I Ramazan ili post nije to dobrovoljno, hoću da postim, neću. Nego moramo da postimo. Ko mora da posti? Pametan, punoljetan, zdrav insan koji nije na putu. Taj je obavezan da posti Ramazan. Ne smije da se poigrava sa Ramazanom. Ne smije čovjek, ono malo mu teško, neću da postim. Nema malo mi teško, svima je pomalo teško. Nema insana, osim možda, ali bolje znam, možda ima neko ko to ne osjeća, ali većini je teško. Odnosno, osjećaju neke tegobe, što kažu, no, mislim, sa strane je malo žeda, malo, ali mora čovjek da pokaže da je spreman da se žrtvuje radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kome je Allah objavio Kur'an. Pazite, arapski glagol je upotrebljen u kome Allah objavio, već završena objava. Islamski kažu započeo objavu Kur'ana nama, jer je Allah Kur'an spustio u mjesecu Ramazanu na nama najbliže nebo. Pa onda postepeno za 23 godine objavljivan na Dunjalu, odnosno ovdje Muhammedu s.a.v. pa nama, postepeno kažem nama vjernicima u tom vremenu koji su bili. Mjesec Ramazan i mjesec Kur'an se ne odvaju, odnosno mjesec Ramazan i Kur'an se ne odvaju. Zato ga još nazivaju mjesec Kur'ana. Pa mi treba što više da se družimo sa Kur'anom, što više ibadeta da činimo, što više namaza, što više zikra, što više sadake, što više, znači da čovjek osjetiš da se nešto događa kod tebe, neki preporod. Nama je zabranjeno u ovom sad periodu da držimo ders, nego će se ders držati od sad, prije ezana jacijskog. Znači 5, 10 minuta u glavi, nije bitno, vidjet ćete kako to ide. Nekad, znači većinom u stvari prije ezana, a nekad ćemo je ovako iskoristiti kad se ne stigne prije ezana. Ali kažem, da bi se što prije završilo s ovim našim skupom ovdje, da što manje boravimo u zatvorenu prostoriju, da nam ne bi zatvorili džamije, preporučeno, odnosno nama kao imamima naređeno, da se drže dersovi prije ezana, da se odmah s ezana klanja farsko što ste vidjeli, da nakon toga se klanja son sunet što ste vidjeli, sad smo radili, nakon toga teravih namaz, samo 8 rekjata, vitr i izlazimo odmah, znači što prije iz džamije, da se ne zadržavamo ovdje. Samo da spomenem šta ćemo još imati aktivnosti tokom Ramazana, sa sabaha koji svaki put, inšala, kraće predavanje, kraće, opet 50 minuta, ne smije da bude dugo, pred saba, znači ko ono svaki put pred farz, znači između sunete i farza, imamo to kraće predavanje. Nakon toga, sa ikindije, bit ćemo kabela sa komentarom. Znači, učit ćemo Kur'an, proučavat ćemo. Nije samo što kažu nomu kabela da se uči, nego imaće komentar. Nakon toga, imaće harfovi za muškarce. Ko hoće
da dođe da uči harfove. Nama je čast, nama je ponos da dođe neko da nauči pet harfova. A kamoli da uspije da završi pa da se uvrsti od onih koji uče Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. Vjerujte, ko su ozbilji, tokom Ramazana može da nauči harfove i da počne da uči Kur'an ako Bog inšala. Nemojte propustiti tu priliku. Nego od sutra ako Bog inšala sejke indije, nakon te mukabele krećemo sa harfovima. Što se tiče harfova za žene, ko hoće, koji svake godine tim, ekipa koja ima za žene zadužena, bit će za žene organizovano prije jecije pola sata. Zbog čega? Da ne bi žene dolazile se i kindije, pa opet idu u kući, pa opere se vraćaju na teravije ko hoće, nego da im bude olakšano, dođu na teravije i uz put da imaju da se preslušaju harfove. Znači, eto, to će biti nešto što smo planirali ko Bog inšala ovoga Ramazana. Molimo Allaha gospodara svih svjetova da nam ukabuli, amin ja rabbel alamin, neka nam mubarek Ramazan.